Ono što je najava za početak aprila jesu obilne padavine na celom terenu koje će itekako pogodovati razvoju pšenice, međutim sa povećanjem vlage, sa povećanjem temperatura doći će i do problema razvoja najznačajnijih bolesti. Ono što kompanija Corteva ima da ponudi jeste jedno novo rešenje u vidu fungicida Univok. U sebi sadrži dve aktivne materije, od kojih jedna Inatrek aktiv, po prvi put se javlja na našem tržištu i zapravo Inatrek aktiv predstavlja jednu revoluciju u smislu nakon 20 godina imamo novu aktivnu materiju, a ono što je još bitnije napomenuti jeste da je to aktivna materija sa novim mehanizmom delovanja i iz nove hemijske grupe. Ono što izdvaja ovaj proizvod jeste jedna patentirana IQ4 formulacija gde će poljoprivredni proizvođači neposredno nakon same primjene biti svedoci da su celokupne biljke pšenice obložene samim fungicidom bez obzira da li su radili sa manjom ili većom količinom vode. Zahvaljujući formulaciji, zahvaljujući aktivnim materijama, jeste da ćemo sa fungicidom Univok uspeti da zaštitimo čak i onaj list koji nije bio prisutan u momentu samog tretmana. Zapravo fungicid Univok ima mogućnost deponovanja na novoizrasli list i na taj način da imamo jedan duži period zaštićen sam usev pšenice. Kada govorimo o efikasnosti, fungicid Univok štiti od najznačajnijih bolesti lista i stabla, pre svega mislim na septoriju, a tu su rđa i pepelica. Isto tako, fungicid Univok može da se koristi čak i za zaštitu klasa od najznačajnije bolesti fuzarium. Ono što predstoji pored zaštite od bolesti jeste svakako zaštite od korova. Kompanija Corteva i za tu namjenu ima jednu novinu na našem tržištu, to je herbicid Quelex. I zapravo sa ovim proizvodima smo sigurni da su poljoprivredni proizvođači investirali kako u pomeranje granice kvaliteta same pšenice, tako i u pomeranje granice prinosa ovog useva. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.